Održana je pogrebna misa povodom smrti Ivane Trump u crkvi u Njujorku, gdje je bio postavljen kovčeg sa njenim telom, a zatim je na imanju njenog bivšeg supruga Donalda Trumpa u New Jerseyu upriličen prijem u njenu čast, a na tom mjestu su i položeni posmrtni ostaci. Ivana Trump počiva na imanju Donalda Trumpa, gdje se nalazi njegov golf klub Bedminster u New Jerseyu. Kovčeg je spušten u zemlju nedaleko od glavne klubske kuće juče popodne, rekao je za New York Post, izvor koji je prisustvovao u sahrani, dodavši da je telo položeno u privatnom travnatom području.